Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Pljevaljsku hroniku za srijedu 27. jul. Na početku vijesti dana. Sa proizvođačima peleta u Crnoj Gori dogovoreno ograničenje cijene na 269 eura po toni. O subvencionisanom peletu još nema konkretnog rješenja. U posljednja 24 sata u Crnoj Gori registrovano 1002 nova slučaja koronavirusa, u Pljevljima 15 novooboljelih. Početak avgusta donosi festival tamburaške muzike u Pljevlja. Poetsko-muzički miting Orfejskih saputnika Zorana Bognara i Duška Novakovića 28. jula u Pljevljima. Na velikoj sceni Centra za kulturu odigrana predstava Miš. Sjutra veče u Srpskoj kući posvećeno pljevaljskim pjesnicima. Breznica brusi formu pred Ligu šampiona. Vrijeme sjutra promjenljivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Potpredsjednik Vlade za ekonomski sistem i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković održao je sastanak sa najvećim proizvođačima peleta u Crnoj Gori sa kojima je postignut dogovor oko ograničenja cijena tog energenta za crnogorske građane pred nastupajuću grejnu sezonu. Kako su naveli iz ovog resora, proizvođači su prihvatili sugestije, pa će cijena za fizička lica u fabrikama peleta po toni iznositi 269 eura sa PDV-om. U saopštenju Ministarstva poljoprivrede se navodi da će građani radi obezbeđivanja dovoljnosti odmah moći da dobavljaju 2 do 3 tone peleta, pri čemu će u narednom periodu radi dodatne zaštite i obezbeđivanja kontinuiteta snabdjevanja u slučaju potrebe biti obezbeđene dodatne količine. Danas smo održali sastanak sa proizvođačima peleta u Crnoj Gori i razgovarali na cijenu da se ograniči cijena peleta za potrebe građana Crne Gore. Dakle, imajući u vidu da su povećani energenti inputi za proizvodnju peleta, da je ove godine cijena sirovine značajno povećana u odnosu na prethodnu godinu i da je cijena nafte i naftnih derivata povećana koja značajno utiče na proizvodnju peleta, ove godine za građane Crne Gore smo se dogovorili da cijena peleta kod proizvođača, to jest u peletarama, fabrikama koje proizvode pelet, da bude 269 eura po toni. Svaki građanin Crne Gore može prvi put da kupi 2 do 3 tone, a kasnije, ako bi hvalilo, može dokupiti to što mu je potrebno da grejnu sezonu dočekamo bez ikakvih problema. Količine će biti obezbijeđene, to smo dobili uvjeravanje od svih proizvođača, tako da apelujem na sve građane Crne Gore da ne kupuju neke enormne količine, da nema potrebe za bilo kakvom panikom. Što se tiče grejanja na pelet ove godine, bit će sasvim snabdjeveni i procedure za kupovinu i sve ostalo će biti sasvim jednostavne. Da li će cijena u određenim maloprodajnim objektima biti veća? Vjerovatno da hoće, jer svi hoće da imaju maržu. Dakle, ovdje je 269 eura sa PDV-om i apelujem na sve kupce da kupuju kod svojih najbližih proizvođača, kako im transport ne bi dodatno opterećivao ovu cijenu koja je i te kako najniža u regionu, jer u ovom trenutku ispod 400 eura nigdje u regionu tona peleta se ne može kupiti. Sastanak i konsultacije sa najvećim proizvođačima peleta u Crnoj Gori imali su za cilj sagledavanje trenutnog stanja i pronalaženje rješenja kako bi se građani zaštitili od daljeg rasta cijena ovog energenta u susret novoj grejnoj sezoni. Još uvijek nema rješenja o isporuci subvencionisanog peleta građanima Pljevalja. D.O. Jasen, kao isporučilac peleta i opština, nikako da se dogovore o novoj cijeni. Potpisivanjem ugovora između opštine Pljevlja i D.O. Jasen o isporuci subvencionisanog peleta najavljeno je da će isporuka početi 1. juna, ali umeđu vremenu desila se kriza na energetskom tržištu i ugovor se ne poštuje. D.O. Jasen od opštine traži 10% uvećanja na ponuđenu cijenu
ili nema isporuke. Da podsjetimo, ugovorena cijena po toni peleta bila je 220 evra plus PDV po stopi od 21%, što je iznosilo 269 evra. Smanjenjem stope PDV-a na 7%, cijena peleta bi po toni bila 236 evra. Kako je došlo do povećanja cijena goriva i nekih drugih inputa u proizvodnji peleta, DO Jasen je tražio povećanje od 10%, pa bi cijena subvencionisanog peleta po toni bila 259 evra sa PDV-om. Opština nije još uvijek prihvatila tu ponudu, jer je to za nju dodatnih 60.000 evra, kazao nam je sekretar Sekretarijata za stambeno-komunalne poslove, saobraćaj i vode. Po njegovim riječima, potpisani ugovor je još na snazi, a u opštini analiziraju zahtjev ponuđača o povećanju cijene od 10%, dakle analiziraju koji inputi su poskupili i koliko je opravdano traženo povećanje. U međuvremenu, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković održao je sastanak sa najvećim proizvođačima peleta u državi i dogovorio cijenu po toni peleta od 269 evra sa PDV-om za građane. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 2559 obrađenih uzoraka registrovale 1002 novopozitivna slučaja infekcije SARS-CoV-2, u Pljevljima 15 novih slučajeva. Od posljedica koronavirusa u posljednja 24 sata nije prijavljen ni jedan smrtni ishod. Do 15 časova prijavljen je oporavak od 783 pacijenta. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 6328, a u Pljevljima 121. Festival tamburaške muzike pod nazivom Srce i duša stare čaršije nakon nekoliko godina pauze ponovo će se održati u Pljevljima. Festival tamburaške muzike pod nazivom Srce i duša stare čaršije bio je obavezan u ljetnoj kulturnoj ponudi pljevalja skoro deceniju. Međutim, uslijed nedostatka financija, ovaj festival, koji je čak imao takmičarski revijalni karakter i na kojem su učestvovala najiminentnija imena iz svijeta narodne i starogradske muzike, prestao je da lijepim notama boji pljevaljske ljetnje noći. Nakon više godina pauze, festival tamburaške muzike pod nazivom Srce i duša stare čaršije ponovo će biti održan, i to od 2. do 6. augusta. Ovu za pljevaljsku kulturu lijepu vijest potvrdili su iz Centra za kulturu Pljevlja kao i iz Gradskog tamburaškog orkestra Pljevlja, pa je sada izvjesno da će pljevljaci imati priliku da uživaju u fantastičnim ljetnim tamburaškim noćima. Headliner festivala ili najzvučnije ime bit će nadaleko poznati Zvonko Bogdan, čiji će koncert biti održan posljednjeg dana festivala 6. augusta. Prvog dana festivala, 2. augusta, nastupit će Gradski tamburaški orkestar Pljevlja i ženski vokalni sastav Lirike. Nakon toga uslijedit će nastupi vokalnih solista Dragana Čolića iz Užica kao i Nina Veličkovskog iz Kumanova, Sjeverna Makedonija. Prvi dan festivala zatvorit će nastup Andrijane Božović, a svi vokalni solisti nastupit će u pratnji Gradskog tamburaškog orkestra Pljevlja. Kompletan program prvog dana festivala bit će održan u Pljevaljskoj Milet Bašti. 3. augusta u Zavičajnom muzeju Pljevlja bit će priređeno književno veče i promocije zbirke pjesama, od kojih je 15 vezano za Pljevlja. Autor je Reu Feković, a na književnoj večeri učestvovaće i poznati glumac Rade Lala Čolović. 4. avgust donijeće nastup tamburaškog sastava Zeničke Miraklije iz Zenice, kao i vokalnog soliste Reufa Fekovića. Ovaj koncert bit će održan na šetalištu u centru grada kod hotela Pljevlja. Koncert Zvonka Bogdana zatvorit će festival tamburaške muzike pod nazivom Srce i duša stare čaršije. Ne treba posebno trošiti riječi možda o najpoznatijem kantautoru, vokalnom solisti i čuvaru tamburaških i starogradskih pjesama. Njegov nastup zakazan je dakle za 6. avgust i on će također biti održan na šetalištu u centru grada nedaleko od Zelengore. Festival tamburaške muzike Srce i duša stare čaršije, uz samo malo truda i više entuzijazma, ponovo može postati tradicionalan i reprezentativan, jer bez obzira na sve i uz dužno poštovanje svima, Pljevlja su bila i ostala prijestolnica tamburaške muzike u Crnoj Gori. Javna ustanova Narodna biblioteka Stevan Samardžić organizuje poetsko-muzički miting orfejskih saputnika Zorana Bognara i Duška Novakovića. Književni opusi dvojica bit će predstavljeni u četvrtak u 20 časova u Park kafeu.
Zoran Bognar je pjesnik, esejista, prozni pisac, književni kritičar i antologičar, a njegova poezija prevođena je na 24 strana jezika. O njegovom književnom dijelu objavljeno je preko 250 eseja, kritika i studija, kao i dvije knjige. Dobitnik je više od 20 nacionalnih književnih nagrada. Član je Udruženja književnika Srbije i počasni član Društva pisaca Bosne i Hercegovine. Duško Novaković bavi se prevođenjem poezije i proze sa makedonskog jezika. Prevođen je na mnoge svjetske jezike, a zastupljen je u brojnim domaćim i stranim antologijama. Objavio je oko 15 zbirki poezija, od kojih su najpoznatije Znalac ogledala, Poderotine na vreći, Hodnikom. Dobitnik je brojnih nagrada i priznanja, među kojima se izdvajaju Milan Rakić, Zmajeva nagrada, Disova, Đura Jakšić. Predstavljanje književnog opusa ovog dvojca održat će se u četvrtak 28. jula od 20:00 u Park kafeu. Poetsko-muzički miting Orfejskih saputnika Zorana Bognara i Duška Novakovića organizuje Narodna biblioteka Stevan Samardžić, dok će moderatorka večeri biti direktorica ove ustanove Đina Bajčeta. Književno veče organizuje se u sklopu Slobodarskog jula u gradu na Breznici. Na velikoj sceni Centra za kulturu sinoć je izvedena predstava Miš. Predstava je rađena po tekstovima velikog komediografa Branislava Nušića. Po motivima iz jednočinki savremenog i svevremenog Branislava Nušića nastala je predstava Miš. Kao i u svim dijelima ovog velikog pisca i u ovoj predstavi, na duhovit i zabavan način ukazano je na ljudske mane i slabosti. Pljevaljska publika večeras je se dobro zabavila, ali isto tako imali smo priliku vidjeti u predstavi da ste ukazali na neke mane kako pojedinca, tako i društva kompletno. Tako je, ovo je komad koji je sastavljen od nekoliko Nušićevih jednočinki koje zapravo imaju zajedničku temu. A tema je da na satiričan način prikažu male sitne ljude koji su spremni da izvedu sve vrste spletki kako bi došli do nekog svog zadovoljstva i naravno trude se da ostanu neuhvaćeni. Kao što ste rekli, publika je jako lepo reagovala, ali pored toga što ovdje ima dosta toga što je duhovito i zabavno, negdje ostaje onaj gorak ukus jer gomila ovakvih ljudi nažalost postoji u svačijem okruženju. Drenjanin je glumu diplomirao 2018. godine, a od nedavno se bavi i režijom. Dobio sam priliku da se bavim režiju u svom matičnom pozorištu, u Obrenovačkom pozorištu, i negde se to tako razvijalo i došao je red da postavim i ovaj komad koji jako volim, baš zbog toga što uspeva da bude i duhovit i zabavan, a da bude i kritika jednog društvenog staleža. Kao što je inače običaj kod Nušića u svim njegovim pozorišnim komadima. Tako je. Nušić je upravo zbog toga vanvremenski, zbog toga što ljudi koje on ismeva u svojim komadima postoje, postojali su tad i, nažalost, postojaće uvek. Pored Ognjena Drenjanina u predstavi su nastupili Dragana Stojanović, Stefan Milivojević, Nemanja Cerovac i Teodora Bićanin. Srpski nacionalni savjet u Crnoj Gori, Srpski kulturni centar Patrijarh Varnava i Srpski kulturni centar Sveti Sava i ove godine nastavio je manifestaciju pod nazivom Srpsko kulturno ljeto. Kulturna dešavanja uglavnom se organizuju u ljetnjoj bašti Srpske kuće, a ovoga puta od 20 sati publici će se predstaviti pjesnički stvaraoci iz Pljevalja. Nastavljajući tradiciju kulturnih manifestacija tokom ljeta u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava, u četvrtak večer bit će posvećeno pljevaljskim pjesnicima. Pa naravno, sutra veče u 8 sati na prostoru Srpske kuće bit će organizovano pjesničko veče gdje će izuzev dakle, standardnih pjesnika, učesnika učestvovati neki mladi pjesnici, a i neki koji će po prvi put govoriti svoju poeziju javno. Tako da pozivamo sve građane Pljevalja, ljubitelje poezije da dođu i da zajednički damo doprinos na promociji umjetnosti kulture u Pljevljima. Ono što je bitno naglasiti je da se ova manifestacija održala prošle godine. Tako je, pa naravno svake godine to već postaje jedna tradicija da se na taj način afirmišu svi pjesnici, naročito mladi koji prije toga nisu imali priliku da učestvuju u ovaj, da kažemo, organizacijama, događajima takve prirode. Tako da ponovo pozivamo sve koji su zainteresovani da se pridruže. Kroz ovaj jedinstven pjesnički performans publiku će voditi mladi Luka Cvjetić.
Fudbalerke sedmostrukog šampiona Crne Gore nalaze se u Kanjiži na pripremama za kvalifikacioni turnir Lige šampiona, koji počinje 18. augusta u Petrovcu. Jednu utakmicu Breznica će odigrati i u Segedinu. Nešto više o ovom turniru rekao nam je prvi čovjek Breznice Zoran Vuković. Pripreme u Kanjiži su, da kažemo, glazura pred Ligu šampiona. Jaki protivnici, jake utakmice, nećete samo igrati u Srbiji, već ćete igrati u susjednoj Mađarskoj. A jeste, došli smo prvi put na pripreme ovdje u Kanjižu na poziv sportskih prijatelja iz Kanjiže. To su ljudi koji imaju klub TSC, koji učestvuje ženski fudbalski klub u Prvu ligu Srbije. Mi već dugi niz godina sarađujemo sa njima i ove godine sam pozvao da budemo njihovi gosti na međunarodnom turniru koji oni organizuju zajedno sa klubom iz Segedina, ženskim klubom iz Segedina fudbalskim. I to je jedna velika šansa za nas, stvaranje novih prijateljstava, novih zajedničkih akcija i mislim da je ovo pun pogodak, uslovi su odlični. Odigrat ćemo tri veoma bitne utakmice, a posle toga dolazimo u Pljevlja 5 dana i onda igramo, idemo u Sarajevo i učestvujemo na regionalni turnir koji organizuje SFK Sarajevo zajedno sa UEFA-om. Da li je bilo među vremenu novih pojačanja? Među vremenu smo doveli golmanku A reprezentacije Crne Gore Anastasiju Krstović. Mislim da je to što se tiče ove sezone i doviđenja pojačanja, zato što mislim da smo i podmladili ekipu, doveli smo mlađe igračice, nove snage smo uključili, da kažemo, fudbalski klub Breznica što se tiče djevojaka iz Crne Gore, iz regiona. Pokušat ćemo sve što je u našoj moći da donekle pariramo klubu, veoma bogatim klubovima iz Lige šampiona, ali evo, sve ćemo dati od sebe. Mi radimo, da kažem, svoj neki posao, svoj neki put, projekat koji je fudbalski klub Breznica, a to je razvoj fudbala u Pljevljima što se tiče dječaka i djevojaka. I na samom kraju, da li možemo se nadati tom stepeniku više, konačno da se prelomi u Ligi šampiona? Pa mi nećemo tu da stvaramo tenzije i opterećenje. Djevojke je naš prevashodni cilj da dostojno predstavljamo naš grad i državu Crnu Goru i da damo sve od sebe da budemo dobri domaćini kao što smo i prethodnih godina. A šta će biti u sportu, to ne može niko predvidjeti, pogotovo ne mi koji imamo 100 puta manje budžete od prvaka Slovačke i od prvaka Albanije. Tako da mi ovo što radimo i ovo su nadljudski napori i mislim da smo pravi ambasadori našeg grada i dajemo sve od sebe što se tiče toga, a što se tiče nekog velikog uspjeha i prolaska dalje, mi se svi nadamo, sportski i ljudski je nadati se, ali i da ne daj Bože nešto ne bude što se tiče toga, mi dalje nastavljamo svoj put i nećemo na tome stati. Podsjetit ćemo da Breznica u Ligi šampiona na stadionu u Petrovcu će odigrati meč sa ekipom iz Slovačke. Pobjednik tog meča sastaće se s ekipom iz Albanije i najbolji iz tih duela plasirat će se dalje. Da li to može Breznica? Vidjet ćemo, jer kao što je rekao Vuković, sport je čudo. U organizaciji Biciklističkog saveza Crne Gore i Biciklističkog kluba Perun iz Nikšića održano je državno prvenstvo za 2022. godinu u brdskom biciklizmu. Član Biciklističkog kluba Pljevlja Goran Cerović ubjedljivo je osvojio 8. naslov državnog prvaka. Nakon ubjedljivog trijumfa na Mosi nije bilo mnogo vremena za odmor za takmičare Pljevaljskog kluba. Nakon 10 uzastopnih titula na Mosi, ova titula mi je mnogo značila za samopouzdanje pred Balkansko prvenstvo, koje se za vikend održava u Grčkoj i pred Evropsko prvenstvo koje se održava u Danskoj, kazao je Cerović. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno, mjestimično sa kišom ili pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera tokom procesa i pojačan. Jutarnja temperatura od 12 do 26, a najviša dnevna od 24 do 37. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. Sa proizvođačima peleta u Crnoj Gori dogovoreno ograničenje cijene na 269 eura po toni.
O subvencionisanom peletu još nema konkretnog rješenja. U posljednja 24 sata u Crnoj Gori registrovano 1002 nova slučaja koronavirusa, u Pljevljima 15 novooboljelih. Početak avgusta donosi festival tamburaške muzike u Pljevlja. Poetsko-muzički miting orfejskih saputnika Zorana Bognara i Duška Novakovića 28. jula u Pljevljima. Na velikoj sceni Centra za kulturu odigrana predstava Miš. Sjutra veče u Srpskoj kući posvećeno pljevljskim pjesnicima. Breznica brusi formu pred Ligu šampiona. Vrijeme sjutra promjenljivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Hvala na pažnji i prijatno veče.